Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kod koga se nađu tri svojstva, osjetit će slast vjerovanja. Prvo, da mu Allah i poslanik budu draži od svega. U praktičnom životu čovjek kada god čuje naredbu, čuje zabranu, čuje da je nešto od vjere, dajući tome prednost nad ostalim stvarima, on daje prednost Allahu subhanahu wa ta'ala, njegovom poslaniku, na drugim stvarima. Da voli čovjeka samo u ime Allaha. Danas je to više teško više nego ikad. Danas kada su muslimani pocijepani po svim nekim šavovima, i geografskim, sad su muslimani podijeljeni i geografski, i nacionalno, i tako dalje. Pa pogledajte kako islam liječi te probleme, ali kakva nagrada se obećava? Da voliš ljude radi Allaha. Inne ekramekum indallahi etkakum. Kod Allaha su najbolji oni koji ga se najviše boji. Ja sam neki dan napisao jedan mali post, možda ga velik broj ljudi nije ni razumio, jer sam napisao, nas muslimane, neispravno poimanje nacionalizma mnogo je koštalo. Vi dole sad imate arapski svijet, tu su na kraju kraja, to su jedan narod generalno gledajući, ali je neko došao i rekao, evo ovo vam je ovdje sad Libija, ovo preko crte vamo je Sirija, ovo je Jordan, i oni se međusobno mrze više nego što mrze neke mnoge drugi. Samo što je neko došao i rekao, e ovo je pasoš ove države, ovo je pasoš ove države. Kad ljudi neispravno shvate nacionalizam. I nažalost, evo sad imate dole kod nas u Bosni predizborne kampanje. To muslimani se krvi između se, znači samo zato što ovaj u ovoj stranci, onaj u onoj stranci i tako dalje. Pa islam, da bi čovjek istinski vjerovao i osjetio slast imana, da ljude voli radi Allaha. Vidio čovjeka u džami, klanja, posti, ja njega zbog toga volim. Ne interesuje me crn ili bijel ili bogat ili ugljedan ili manje ugljedan. Mene to ne interesuje. Mene interesuje njegov odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala. I treća stvar, da mrzi povratak u nevjerstvo nakon što ga je Allah izvukao iz njega, kao što mrzi da bude bačen u vatru. Ovo je opet interesantno. Da bi osjetio slast imana, moraš mrziti povratak u grijehe, u nevjerstvo, kao što mrziš da te baci u vatru. Imam osjećaj, zaista imam osjećaj, opet sve kroz praksu, velik broj ljudi u islamu je, ali ko da čezne za grijesima, ko da mu nedostaje birtije, ko da mu nedostaje razgoličenosti, ko da mu nedostaje malo duhana, ko da mu malo kladionica, malo bi on volio i na teferiće. Nima, daleko je to od slasti imana. Znači ti, u tebe iman, evo ovako, ko staklo, proziran. Toliko je onda, vidi se, eto, ja da budem i musliman, ali ja mogu ja i na teferić, mogu ja i ovdje, mogu ja i u kladioncu, mogu ja i u birtiju, mogu ja slušati muziku, ali ja sam, što kaže Hazreti, razumiješ, de, ovaj, mehid, ali, brate, musliman. Ne može, brate. Nema tu slasti imana. Bili tako volio da te baci u vatru. Pa čovjek, znači, da mrzi grijehe, da mrzi povratak u kufr. U nas insan bude u džahilijetu, proboj mahovo i grahovo. I Allah ga izvuče iz toga. I krene putem. I 5-10 godina i to mu dosta. I ja sad opet malo tamo. Pa des konta djeće žati. Hoš u birtiju, haj budi u birtiji, tu ti je mjesto. Hoćeš vamo, budi vamo, ali budi kako treba vamo. A mi bi, možemo li mi da budemo mi neki bosanski muslimani? To je bosanski islam termin. Onda ćemo imati 180 islam, imat ćemo i pakistanski, imat ćemo i turski, imat ćemo bangladeški, imat ćemo i evropski, imat ćemo i američki, normalno, moramo imati američki, imat ćemo australijski, pa ćemo imati hercegovački, islam, inne dina, inda Allahi, el islam, kod Allaha vjera islam, nije rečeno islam bosanski, kaj to je taj neki umjereni, ne postoji umjereni od onog islama umjerenog. Ali kad pogrešno shvatimo islam, tada bi mi njega malo i uvrtali, da bude malo i bosanski i tako dalje. U svakom slučaju, braću moja draga, i iman je sam, iman je dobro djelo. A dobra djela imaju slast. Vi znate onog velikog velikana Ibnu Tejmiju, rahmetullahi alejhi, koji na kraju krajeva umro u zatvoru, ali to ga nije spriječilo da osjeti slast vjerovanja. Njega kad su odveli u zatvor, kaže, šta mi mogu moji neprijatelji? Moj džennet, evo ga ovdje, ja ga kontrolišim.
Kaže, ako me ubiju, to je šehadet na Allahovom putu, šehid, najbolja smrt. Ako me zatvore i nakog nisam imao vremena od obaveza da se ostavim, to je meni tikav. Ako me protjeraju iz moje države, tamam, veli, nisam imao za života vremena putovat po svijetu, turizam, to je meni turizam. Ne možeš vjerniku, vjernik je uvijek na dobitku. Pogledaj, tri opcije. Ubiju me kao alhamdulillah, šehid, meni inako inako umrt. Bolje da umrem onda ko šehid. Protjeraju me, alhamdulillah, to mi je turizam, da malo hodam, da gledam po planeti. Zatvore me opet, kaže, tamam, itikaf, da se malo osamim sa Allahom. Pa znači, zašto? Jer je osjetio slast imana. Jer je osjetio slast vjerovanja. Šta je učinilo onoga sahaba kada su ga doveli da ga ubiju? Pazite, zadnji moment čovjek živi. Veoma teško. Vidjeli ste, ja sam jučer navodio, ja sebe stavljam u poziciju da sam bio kao Ibrahim, ali i selam, da je mene trebalo baciti u vatru. Jer možda sve do bacanja u vatru viko, jest, ja sam u pravu, jest, jest. Ali Boga mi da me stavio u katapult, ja ne znam šta bi tada rekao. Ona ja sam doveli da ga ubiju. I kažu, ono zadnje, da ga pokušaju poniziti, a njih Allah ponizio. Bili, kaže, sad ti volio da si kod kuće sa ženom i djecom, a ovdje je Muhammed da mi njega ubijemo. Ono, pred kraj života, svašta insan može reći. Valaj, kaže, ne bi volio da sam ja sa ženom i djecom, ne daj Muhammed da ga ubijete, da on hoda po Medini da ga trn, kaže, ubode u nogu. Ja, Rab, pogledaj jasnoće cilja u životu. Meni inako inako umrijeti, ali ne možeš me poniziti. Ne možeš me poniziti. Zbog čega je on to rekao Allaha ti? Rekao jer je osjetio slast vjerovanja u Allaha subhanahu wa ta'ala.